Borci su poručili predsjedniku Miloradu Dodiku da su jako ljuti na njega. Podsjećam, on je izjavio da su borci i njihovi protesti usmjereni i da su za rušenje Republike Srpske. Podsjećaju Milorada Dodika da je prosječna primanja odlikovanog borca Vojske Republike Srpske 120 evra i da su oni gladni i da više neće upozoravati i čekati. Gost vijesti Al Jazeera je Mladen Ivanić, predsjednik Partije demokratskog progresa. Dobrodošli u vijesti Al Jazeera. Da li su opravdani protesti demobilisanih boraca? Pa to oni najbolje znaju, ja sam duboko uvjeren da jesu. Jesu zato što je Republika Srpska u vrlo teškoj ekonomskoj situaciji. Ova vlast je nasledila, kad je dolazila, 306.000 zaposlenih. Evo, nekoliko mjeseci pred svoj odlazak, jer sigurno odlaze u oktobru, oni ostali je 250.000 zaposlenih, dakle 56.000 manje. Ova vlast je nasledila puno manje dugove, ostavlja, sad kad odlazi, više od 5 milijardi dugova. Ostavlja najveći broj penzionera u istoriji, najmanji broj zaposlenih, najveći dug i, osim u slučaju Makedonije, najniže plate i najniže penzije. I to je sasvim jasan pokazatelj gdje se nalazi Republika Srpska. Na dnu evropske liste. Vaša stranka je ušla u udruženu opoziciju Republike Srpske sa NDP-om, uskoro ulazi SDS. Šta očekujete, da li će doći do nekih promjena? Ja mislim da će doći do vrlo velikih promjena, jer su ljudi se umorili od lažnih obećanja, umorili se od prazne priče, velikih riječi, ogromnih gasovoda, nafte koja samo što nije krenula da curi, kao što je to bilo prošle godine, autoputeva kojih nigdje nema i sličnih lažnih obećanja. Ljudi su postali od toga umorni i zbog toga će sigurno na jesen doći do ozbiljnih promjena, pogotovo što će i opozicija biti jedinstvena. Da li očekujete neke veće proteste nezadovoljnih građana? Pa to zavisi od građana. Nas iz političkih partija oni nisu tražili, ni borci, ni drugi, i mi ne želimo da se namećemo. Naša obaveza je da mi vlast mijenjamo na izborima i vjerujem da ćemo u tome uspjeti. Do organizacija nevladinih, onih koje organizuju proteste, da kažu šta hoće. Ja vjerujem da će protesta biti jer su ljudi umorni. Ljudi su malo zbog tog ogromnog pritiska da su protesti usmjereni protiv Republike Srpske bili oprezni, nisu željeli da u to ulaze. Ali ova arogancija s kojom je vlast nastupila, kada je borce koji su ginuli, gubili dijelove tijela zarad Republike Srpske, počela optuživati da oni ruše Republiku Srpsku, ja mislim da je to bio presudni moment koji je oslobodio od bilo kakvog straha, od protesta. Ja mislim da će tih protesta biti, ja ih zaista očekujem. Bosna i Hercegovina nije nastavila pregovore sa MMF-om. Kažu da je problem u Republici Srpskoj, odnosno zbog 5% koje je vlast rekla da će vratiti na plate budžetskim korisnicima. Kakav period očekuje Bosnu i Hercegovinu samim tim IRS? Mi smo duboko kao zemlja zavisni od Međunarodnog monetarnog fonda, a ova vlast se poigravala sa Međunarodnim monetarnim fondom. Obećavala mu sve i svašta, vjerujući da će biti u stanju da MMF prevari. Kad jednom MMF-u nešto kažete, vrlo teško će on prihvati drugačiji stav. Oni su obećali da neće raditi ništa ni sa platama, obećali su da će držati javnu potrošnju pod kontrolom, međutim sve su pokušali da slažu i da urade drugačije. Od MMF-a zavisi šta će se desiti. Ja iz neke prošlosti novije smo imali priliku da vidimo da je MMF znamo i popustiti i zarad stabilnosti socijalnog mira odobriti nove tranše. Ovaj put ja mislim da je zaista ozbiljan izazov u pitanju i bit će i meni vrlo zanimljivo vidjeti šta će MMF raditi. Ja ipak očekujem da će ostati čvrsto i tražiti da se ispuni ono što je vlast obećala. Možete li samo kratko za kraj, da li su ugrožena primanja, budžetska, penzije i ostala davanja u Bosni i Hercegovini? Izvornih prihoda za sva ta davanja nema. Dakle, moraju se uzimati kredit. Postoje samo dvije vrste mogućih kredita. Jedan je taj već planirani u budžetu ugrađen MMF-om. Ako toga ne bude, vlast će posegnuti za jako skupim kreditima iz bankarskog sektora uz ogromne kamate i cijenu toga će opet na kraju platiti građani. Hvala vam puno. Gost vijesti bio Mladen Ivanić, predsjednik Partije demokratskog progresa. Toliko za sada iz Banja Luke studio. Hvala ti, Marko.